Ruska federacija izborila se sa sankcijama Zapada mnogo bolje nego što se očekivalo, izjavio je bivši predsjednik Istočnog komiteta za nemačku ekonomiju Klaus Mangold. Prema rečima nemačkog eksperta, to svedoči o tome da sankcije imaju samo ograničeno dejstvo i da ne ispunjavaju željenu kaznenu ulogu. Bez obzira na to, Evropska unija neće ukinuti sankcije Rusiji ukoliko Moskva ne prihvati da napravi ustupke u vezi sa Sirijom i Ukrajinom, rekao je nemački ekspert u intervju za nemački list Badische Zeitung. Inače, Evropi je upravo sada potreban partner kakva je Ruska federacija, kako bi stvorila moćniju protivtežu Sjedinjenim Američkim Državama i Narodnoj Republici Kini, smatra Mangold. Prema njegovim rečima i bez te saradnje poslovi u Ruskoj federaciji sada idu relativno dobro. Posljednjih godina ruska ekonomija je izdržala breme niske cene nafte. Zemlju u 2019. godini očekuje priličan ekonomski rast, a tako je bilo i prošle godine. To svedoči o tome da nema loših pretpostavki u ruskoj ekonomiji. Naglasio je nemački ekspert objašnjavajući da Rusija ima veliki broj odlično obrazovanih mladih ljudi i da su ruska preduzeća na dobitku zbog slabog kursa rublje, jer to povećava njihovu konkurentnost i šanse za izvoz. Mangold smatra da Rusija treba da prikupi hrabrosti i privatizuje državna preduzeća kako bi postala još produktivnija. Ruska ekonomija treba da zaključuje više sporazuma sa zapadnim preduzećima. Zahvaljujući tome, u zemlji će se pojaviti nove tehnologije koje će doprineti povećanju produktivnosti i uspostavljanja blagostanja u zemlji, uveren je nemački ekspert.